Na pravom ste mestu. Sajam automobila Auto Expo. Viva kompanija, ovlašćeni prodavac i serviser za vozila Ford, je prvi put ove godine sa novim brendom na Šumadijskom sajmu, koji je šesti po redu. Mi sa ponosom predstavljamo naš novitet, novi Ford Focus, koji ima početnu cenu od 15.000 evra pa do nekih 25.000 evra sa izuzetno bogatim paketima opreme, a posebno izdvajamo akcijsku prodaju za vozila New Fiesta po ceni od 8.990 eura sa carinom i PDV-om, paket opreme sa klimom, ABS-om, dva airbaga, muzikom, četiri zvučnika, centralno bravom, elektropokretnim retrovizorima koji su ujedno grejani i tako dalje, kao i akcijsku prodaju za vozila Focus Classic u varijanti benzinski motor 1600 kubika 100 konja od 11.490 eura sa carinom i PDV-om i Ford Focus Classic od 12.990 eura za vozilo sa pogonskim agregatom dizel 1600 kubika TDCI od 90 konjskih snaga. Sa zadovoljstvom pozivam sve posetioce Šumadijskog sajma da nas i nakon sajma obiđu u našem poslovno-prodajnom servisnom centru Viva Company u ulici Miodraga Vlajića Šuke broj 10 preko puta Šumadija sajma. Naše radno vreme je svakog radnog dana od 8 do 17 časova, subotom od 8 do 15. Izvolite, dobrodošli.